120 sekundi. Televizije Banat. Vakcina protiv COVID-19 u Južnobanatskom okrugu ima dovoljno, ali nažalost u poslednje vreme beleži se slabiji odziv sugrađana za vakcinaciju, posebno među mladim osobama, ističe direktorka Zavoda za javno zdravlje Pančevo, doktorka Ljiljana Lazić. Ona takođe apeluje da se sugrađani vakcinišu kako bi jesen dočekali spremniji, jer COVID-19 još nije prošao. Epidemiološka situacija u Južnobanatskom okrugu je bolja nego tokom zime, ali i dalje nesigurna. Brojke nas opominju da je virus živ i da cirkuliše. Zato je bitno da iskoristimo mogućnost da se vakcinišemo i steknemo imunitet, jer kako lekari najavljuju, četvrti talas je skoro izvestan. Dom zdravlja Vršac obaveštava sve građane koji žele da se vakcinišu, kao i građane koji čekaju drugu dozu vakcine, da se vakcinacija vrši isključivo u ambulanti Doma zdravlja u ulici Dimitrija Tucovića broj 42. Imunizacija se sprovodi svakog dana od 8 do 19 časova. Dežurni lekari Doma zdravlja Vršac ponovo će obavljati preglede u seoskim ambulantama na teritoriji grada Vršca. Iako su i dalje na snazi epidemiološke mere, doneta je odluka da lekari obavljaju preglede u ambulantama kako bi se olakšala poseta lekarima stanovnicima naseljenih mesta. Poseta lekara po seoskim ambulantama obavljaće se po navedenom rasporedu. U ponedeljak, 2. augusta, pregledi će se obavljati od 7 do 9.30 u Malom središtu, od 10 do 13 sati u Mesiću, od 7 do 10 sati u Zagajici i od 10 do 13 sati u Partiji. Po sloganom Let's Rock Again, u Vršcu će se na gradskom jezeru do 1. augusta održati Wind Rock Fest. Svečano otvaranje je večeras u 21 sat, nakon koje će uslediti koncert grupe Iskaz, a u 23 sata koncert grupe Party Breakersi. U 1 sat iza ponoći sledi nastup Zone katastrofe. Subotu 31. jula obeležit će različite celodnevne aktivnosti poput berze ploča, rock vizalice. Od 21.30 publici će se predstaviti Tanja Jovićević, dok će od 23 sata uslediti koncert Hladnog piva. Nedelja 1. august rezervisana je za tradicionalni vršački kotlić, takmičenje u pripremi gulaša i riblje čorbe. Projekcijom filma Ptice koje ne polete u nedelju 1. augusta od 21 sat u bašti Doma vojske započinje ovogodišnje vršačko kulturno leto u organizaciji Kulturnog centra Vršac. Film se prikazuje u okviru filmske revije Velikani srpskog glumišta, koja obuhvata projekcije 8 filmova u periodu od 1. do 8. augusta. I za dane vikenda u Vršcu sunčano i veoma toplo. U nedelju najviša dnevna i do 41 stepen. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.